Očekivanja su da pobjedimo, da izjednačimo u seriji. Ne možemo drugačije i ne smijemo da razmišljamo osim da pobjedimo. Gledali smo utakmicu iz Beograda, gledali smo gdje smo griješili. Bilo je dosta loših stvari, ali bilo je dosta i dobrih stvari. Dobre stvari da zadržimo, a ove lošije da smanjimo ili da ne pravimo u tolikoj mjeri. Reci mi, i pored lošeg starta prvog poluvremena, vratili smo se u meč, došli na 4 poena razlike, mogli smo možda i da preokrenemo. Reci mi, šta je ključ da popravimo u drugom meču kako bi došli do pobjede? Pa pred našim navijačima i našoj dvorani od početka da krenemo kao u drugom poluvremenu kao što smo igrali, da imamo pristup od prve sekunde, da imamo kontrolu meča u napadu i dobru odbranu što treba da nas krasi i da postižemo dosta lakih poena. Sigurno da ne možemo igrati bez kontakta, bez tvrde odbrane i mislim da je to recept za ovaj meč. Očekuje se puna dvorana. Kakva su tvoje očekivanja? Pa očekivanja su kao i uvijek. Sigurno da će podgorička publika prepoznati važnost meča i sigurno da će i ovaj meč polufinala podržati i sigurno da će Morača biti dubke puna i da ćemo ponovo osjetiti taj huk Morače.